nama je gospođa Nevija Štokovac. Donosi nam jednu prekrasnu priču o lojalnosti i radu preko 40 godina u Nacionalnom parku Brijuni. Recite nam nešto više o tome. Pa evo, ja sam kao 15-godišnja djevojka došla prvi put na otočje Brijuni raditi na pomoćnim poslovima u ugostiteljstvu da bi 77. godine primljena na neodređeno vrijeme. I tada sam primljena na financijsko-računovodstvenim poslovima. Nakon toga sam išla raditi kao kadrovski referent da bi sa 1.1.1992. godine uz kadrovske poslove dobila i poslove tajničke poslove. Ispratila sam i dočekala mnogo ravnatelja, sve zajedno 11, a 9 onih koji su bili u mandatu i više od mandata, neki i manje, sve zajedno 9. Tako da... Jedna odlična zapravo priča, inspiracija mladima da u današnje vrijeme kada svi dosta često mijenjaju i poslove i struke, možemo imati stvarno jednu krasnu karijeru u sklopu jednog istoga, jel da čak i poduzeća, da recimo to tako, da. Dajte mi molim vas baš za mlade poruku s obzirom iz vaše perspektive gospođe koja ima preko 40 godina staža, što vi želite poručiti mladima koji tek kreću u svoje poslovne vode? Treba voljeti posao, treba se malo i žrtvovati i treba uvijek razmišljati na koji način rješavati neke probleme. Ja sam puno radnika ispratila i primila normalno da se zaposle na raznim poslovima, a isto tako i ispratila. Isto tako i ravnatelja, njih 9 koji su došli za mandata, kao što sam rekla, i više od mandata, neki i manje, a sada ponovo, znači 9. ravnatelj, to je bivši ravnatelj, ali je sada sadašnji, koji je bio od 2008. do 2013. I koja je onda poruka ustrajnosti na tom jednom radnom mjestu? Dakle, može se. Može se. Može se ako volite taj posao. Hvala vam puno.